ona saopštila ove vijesti u najgledanijem reality programu, svi su apsolutno bili na nogama i ostali su u nevjerici. S obzirom da je i vladala nevjerica u reality programu kada su čuli da je Nikola Lagić nominovan od strane publike za izbacivanje, to je apsolutno izazvalo šok. S obzirom da Nikola Lakić bio jako popularan reality učesnik, dobar komentator i naravno poznat je javnosti od prije iz razno raznih reality formata. Sve u svemu, ovoga puta on je nominovan od strane publike. To znači samo jedno, da će on napustiti reality program ukoliko ne dođe do nekih promjena. S obzirom da je kraj reality programa, nešto ne vjerujem da će veliki šef da pruži šansu da bude neko još u realityju. Jer bliže se kraj, jedno po jedno, nekada dvoje, nekada troje, će da jedno po jedno napušta reality program. Ovoga puta saznamo se da Nikola Lakić je nominovan od strane publike i on će najvjerovatnije u nedjelju da i napusti reality program, što znači da neće ući u superfinale, s obzirom na superfinale, rezervisano za 13. juli od 21 čas. Šta će se tu sve izdešava? Ko će to odnijeti ubjedljivu pobjedu? Sada ćemo 13. jula od 21 čas na Pink televiziji kada će i početi superfinale reality programa. Voditeljka Ivana Šopić unijela informaciju da je Nikola Lakić nominovan od strane publike, a to znači samo jedno, da najvjerovatnije on napušta zadrugu kada bude bilo i izbacivanje.